Komisija za obeležavanje praznika, dodelu priznanja i međugradsku saradnju u zemlji i inostranstvu Gradske skupštine podsjeća građane, fizička i pravna lica da još ima vremena za podnošenje inicijativa za dodelu oktobarske nagrade i novembarske povelje za 2019. godinu. Oktobarsku nagradu Novi Sad dodeljuje povodom obeležavanja 23. oktobra Dana oslobođenja grada kao društveno priznanje za izuzetne rezultate u radu, dela i najviše dostignuća i ostvarenja postignuta u toku jedne ili više godina u oblasti privrede, društvenih i drugih delatnosti. Ova nagrada može biti dodeljena pojedinačno građaninu i grupi građana za zajedničko delo ili ostvarenja koji rade ili su radili na teritoriji grada Novog Sada, kao i preduzećima, ustanovama i drugim organizacijama sa sedištem na teritoriji grada. Nagrada se odnosi na izuzetna ostvarenja u oblastima nauke, kulture i umetnosti, odnosno svih vidova stvaralaštva, publicistike i novinarstva u svim oblicima informisanja, planiranja i uređenja prostora i naselja, arhitekture i graditeljstva, pronalazaštva, razvoja novih tehnologija i usvojenih novih tehnoloških sistema, unapređenja i zaštite životne sredine, prosvete i razvoja školstva, sporta i postignutih sportskih rezultata, zdravstva i zdravstvene zaštite i socijalnog i humanitarnog rada. Novembarska povelja Novog Sada dodeljuje se kao društveno priznanje za izuzetne rezultate i dostignuća u oblasti privrede, društvenih i drugih delatnosti, a povodom obeležavanja 9. novembra 1918. godine, kada je srpska vojska oslobodila Novi Sad, i 25. novembra 1918. godine, kada je Velika narodna skupština Srba, Bunjevaca i drugih Slovena, Banata, Bačke i Baranje donela odluku o prisajedinjenju Vojvodine Kraljevini Srbiji. Ta nagrada dodeljuje se građaninu i grupi građana, preduzećima, ustanovama i drugim organizacijama za negovanje demokratskih tradicija i jačanje zajedništva građana i građanki Novog Sada, privredni razvoj, duhovno stvaralaštvo, zdravstvenu i socijalnu zaštitu, prosvetu i sport i druge delatnosti, humanitarne i dobrotvorne aktivnosti i ispoljavanje hrabrosti u vanrednim situacijama, ali i spasavanje ljudskih života i sprečavanje materijalnih šteta. Obrazložene inicijative za dodelu oktobarske nagrade mogu se podneti komisiji do 15. septembra, dok za novembarsku povelju važi rok do 1. oktobra ove godine na adresu Skupštine grada Novog Sada, ulica Žarka Zrenjanina, broj 2.